Gospodine Džumkur, dobrodošli u Al Jazeera Business. Bolje vas našli. Da li osjećate neku vrstu odgovornosti za stanje u koje ste ostavili železnice? Pa, sa mog aspekta ne osjećam neku posebnu odgovornost, jer smo sve što smo znali, umjeli, uradili za ovo vrijeme od 8 godina. Stekli ste reputaciju nekoga koji je neuništiv. Tokom 8 godina izmenili ste 5 premijera. Vaša funkcija je ostala, tako reći, zacementirana. Otišli ste direktno sa funkcije direktora u penziju. Je vam se čini da ste imali političku zaleđinu ili u tom smislu bi želeli da se ogradite? Ma ja ne mislim da sam imao političku podršku u potpunosti za mjesto koje radim, jer vi znate da u tim mojih 8 godina mijenjale su se političke opcije. Ako su sve političke opcije dale saglasnost i postavile me, onda vam je to dokaz da ovo što ja govorim je istina. Predmet ste policijske istrage koja se trenutno vodi protiv vas i nekoliko drugih bivših članova uprave i ljudi koji su bili zaposleni u željeznicama. To pretpostavljam da nije preterano ugodni osjećaj za nekog ko želi mirnu penziju da provede. Pa naravno, to nije ugodno, ali ja na to pitanje ne bi odgovorio. Neka to zvanične institucije rade svoj posao i na kraju će se vidjeti šta će biti. Pošto se jako dugo vodila polemika o tim čuvenim španskim vozovima, konkretno pričamo o 81. vagonu, kako vi možete racionalno da objasnite zbog čega je to urađeno ako sada postoji predominantna teza da je to bila velika greška? Pa vidite, u svakom poslu, pa i u ovome, ima različite mišljenja. No, međutim, ja mislim da je to bila jedna od najboljih poteza države Bosne i Hercegovine. Zašto? Pa iz jednog prostog razloga, što je Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine ostala bez voznog parka putničkih vozova. A znate šta je argument ovih ljudi koji govore da je to bila velika greška? Činjenica da ti vozovi postižu brzinu od 230 km na čas u zemlji gde je prosječna brzina voza između 60 i 70 km na čas. Šta vi kažete na to? Ti vozovi nisu predviđeni samo saobraćaju u Bosni i Hercegovini. Ti vozovi treba da saobraćaju po Evropi. 120 km na sat u Bosni i Hercegovini je dovoljna brzina za takve vozove, jer sa takvom brzinom čitavu Bosnu i Hercegovinu pređemo za 3 sata i 20 minuta. Jedan od argumenta je bio, zašto odmah kupiti 81 vagon i zašto odmah dati preko 60 miliona evra? Zar nije logičnije da se deo tog novca uloži u infrastrukturu da bi mogao da prati tu moćnu mašinu? Naravno, kad se napravi takva infrastruktura koja odgovara standardima evropskim, na toj infrastrukturi moraju da saobraćaju i vozovi koji zadovoljavaju tehničke norme takve infrastrukture. Čije je konačno bila odluka da se da zeleno svetlo španskim vozovima? Taj kredit je usvojen. Znači, njega su odobrili gospoda iz ministarskog vijeća, oba dva parlamenta na nivou države. Nakon toga vlada federacije i oba dva dijela parlamenta federacije. Je li vam inače trebalo 4000 zaposlenih? Ja i danas tvrdim da željeznica nema viška radne snage, da ona samo treba radnu snagu prestrukturirati i na tom planu smo radili. Kako biste vi odgovorili ljudima koji vas percipiraju za najodgovornijeg za trenutno stanje željeznica Federacije BiH? Ma ja ne bi tako to formulisao. Moja odgovornost nije ni malo manja od odgovornosti vlade i onih koji su radili, ali ja smatram da tu nema odgovornosti. Vlada nije mogla dati sredstva iz jednog prostog razloga, zato što i nije imala. Ali vlada ugovorom priznala da toliko treba željeznici dati. Mi smo vladino preduzeće, zato i gubitak koji se pojavio je išao na teret kapitala, što je također vlada usvojila i parlament federacije. Ja ne vidim tu nikakve posebne probleme. I buduće generacije koje budu došle poslije mene, a to se vi možete uvjeriti, ako bude stanje kao što je bilo kad sam bio ja, isto će imati gubitak. Gospodin Džumkur, puno vam hvala što ste govorili za Al Jazeera Business. Molim.